6 mjeseci cenzus prebivališta. Nego smo došli, preselio sam se iz Nikšića prije 4 mjeseca u Podgoricu. Uredno se prijavio, sve fino. I onda sada imate biračko pravo koje naravno nedeljivo. Vi stvari imate nedeljivo biračko pravo. Za dva izbora možete, a za treći ne možete da glasate. Ne možete lokalni parlament za ovo birati. A možete i predsjednika i parlament državni, to da, a lokalni ne možete. Dakle, ima masa. Imate, molim vas, uslov. 4 dodatna uslova mimo Ustava. 4 dodatna uslova, molim vas. Sva 3 ustavna uslova, mlada damo, možete da ispunjavate iz Ustava. Ali ako niste slučajno upisani u birački spisak, onda ne možete da ostvarite biračko pravo. Pazite, u pravnom smislu sada, šta imate? Nonsens, totalni. Da je zakon koji se uspostavlja samo evidencije, zakon o biračkim spiskovima je zakon o evidenciji birača i ničemu drugome ne služi. Osim izbora, ničemu drugome ne služi. Ali taj zakon je akt jače pravne snage nego Ustav Crne Gore i 45. član Ustava Crne Gore. Zato što vi za Boga niste bili. Pa onda, da vas posjetim, biometrijska lična karta. Kaže, ako nemate biometrijsku ličnu kartu, ne možete da glasate. Gdje je biometrijska lična karta u Ustavu? Ustav? Nema. A šta to govori? To govori da oni ne znaju osnove prava. Šta je lična karta? Javna isprava, tako. Šta je pasoš? Javna isprava, tako. A kakva je dokazna snaga javne isprave? Apsolutna. Apsolutna. Znači, ne postavlja se pitanje uopšte, niti ko možda postavi pitanje da li su podaci u ličnoj karti u pasošu istiniti ili nisu istiniti. I kako? Prema tome, ne može biometrijska lična karta da bude ograničavanje za ostvarivanje biračkog prava. Svaka javna isprava koja sadrži činjenice i podatke o određenoj ličnosti je dokaz. I kraj priče. Kraj priče. Nema dalje priče, u pravu kraj priče.